Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Ove vesti su obeležile dan. Prema nezvaničnim informacijama, 22-godišnji novopazovčanin FR nožem je više puta ubo 27-godišnjeg SN u vrati leđa, i to u porodičnoj kući. Sumnja se da je između dva mladića došlo do žučne svađe, nakon koje je FR potegao nož i naneo povrede SN. Policija odmah reagovala, napadač je uhapšen zbog pokušaja ubistva. Više detalja biće poznato posle uviđaja. Među 27 kapitalnih projekata čija realizacija je već počela ili se očekuje u narednom periodu, na teritoriji Staropazovačke opštine su izgradnja kanalizacione mreže na teritoriji opštine po principu javno-privatnog partnerstva, izgradnja kanalizacije upotrebljenih voda sa kućnim priključcima u delu ulice Jana Sikore i ulici doktora Georgija Mihajlovića u Staroj Pazovi, izvođenje radova na kanalizacione mreže u bloku 9 u Novoj Pazovi, rekonstrukcija delova putnog pravca državnog puta drugog A reda broj 100 na delu teritorije opštine, to jest na raskrsnici Fruškogorski, Vinogradarski i Masarikove, izvođenje radova na postavljanju privremene saobraćajne signalizacije na rekonstrukciji i dogradnji dela puta od raskrsnice ulica Svetosavska i Zmaja Jovina u Staroj Pazovi do ispred raskrsnice sa ulicom Milenka Pevca u Starim Banovcima. Zatim projektovanje, izgradnja i održavanje lokalne putne infrastrukture u opštini po projektu javno-privatnog partnerstva, izgradnja pešačko-biciklističke staze od bazena u Nove Pazovi do ulice Miloša Obilića u Nove Pazovi, radovi na periodičnom održavanju opštinskih puteva i ulica, rekonstrukcija saobraćajnih površina u pojedinim ulicama u Staroj Pazovi, izgradnja trotoara u Surduku, izvođenje radova na dogradnji objekta predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi, rekonstrukcija i dogradnja osnovne škole u Belegišu kao i osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima, izrada i montaža ograde i nastrešnice na objektu predškolske ustanove Heroj Major Goran Savić u Novim Banovcima, ogradnja trenažne hale u Novoj Pazovi, izgradnja sportske hale u Starim Banovcima, izgradnja doma kulture u Golubincima, izrada tehničke dokumentacije za izgradnju parka u Novoj Pazovi, izgradnja vodovodne mreže u Vojki i u još nekoliko ulica, izgradnja trase javne rasvete u koridoru deonice puta drugog reda broj 127 Stara Pazova, Stari Banovci, ulice Vuka Karadžića, Banovačke i petlje za E75. Zatim zamena postojećeg osvetljenja za energetski efikasniji osvetljenje uz otplatu investicije kroz uštete energije po projektu javno-privatnog partnerstva, izvođenje radova na izgradnji bunara u Belegišu, Staroj i Novoj Pazovi, kao i uspostavljanje inovacionog start-up regionalnog centra za održivi razvoj Srema. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da ne isključuje mogućnost održavanja izbora u 2019. godini i da smatra da unutar Srpske napredne stranke postoji ideja da on predvodi tu listu. Ne isključuje mogućnost izbora jer u martu ili aprilu ulazimo u izbornu godinu i to nije ništa vanredno. Očigledno svi misle da su mnogo snažni i da mogu da pobeđuju. Mislim da na izbore možemo da idemo. Ima ideja unutar stranke da ja vodim izbornu listu SNS-a pre nego što dođe neko drugi. Čini mi se da bi im to moglo doneti ubedljive rezultate, rekao je Vučić. U decembru Ciđin je zvanično preuzeo RTB Bor, ali i kanadsku kompaniju Nevsun Resource, koja istražuje nalazište u borskom kraju. Kineski gigant već je obelodanio da ima velike planove u Srbiji, i to pre svega da ulaže u nove rudnike. Sa tim investicijama naša zemlja postaće treći proizvođač bakra u Evropi. S početkom godine na snazi je i nova minimalna cena rada od 155 dinara po času. S tim povećanjem minimalac je dostigao 75% minimalne potrošačke korpe. Nadležni ocenjuju da rast bruto domaćeg proizvoda i pad nezaposlenosti, kao i svi ostali parametri, ukazuju na mogućnost daljeg rasta najnižih zarada. S početkom godine na snazi je i nova minimalna cena rada od 155 dinara po času. S tim povećanjem minimalac je dostigao 75% minimalne potrošačke korpe. Nadležni ocenjuju da rast bruto domaćeg proizvoda i pad nezaposlenosti, kao i svi ostali parametri, ukazuju na mogućnost daljeg rasta najnižih zarada. Božićni turnir u šahu biće u prostorijama mesne zajednice Banovci Dunav, organizovan i ove godine 5. januara. Očekuje se učešće oko 50 igrača, među kojima i nekoliko velemajstora. Učestvovaće i deca šah kluba Banovci Dunav, koja su ove godine potvrdila dominaciju u vojvođanskom šahu. Partija će se prenositi putem sajta šaha kluba, a početak je zakazan za 10 časova.
Srpski tenisar Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Dohi posle velike borbe sa kvalifikantom Ricardasom Berankisom. Lajović u četvrtom međusobnom susretu upisao treću pobedu sa rezultatom 2-1. Meč je trajao 2 sata i 10 minuta. Naredni protivnik Dušana Lajovića biće četvrti nosilac na turniru Marko Čekinato, koji je prošao dalje bez borbe jer mu je Gvido Pelja predao meč osmine finala. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i hladno vreme, mestimično sa snegom uz manje povećanje visine snežnog pokrivača. Vetar slab i umeren u planinskim predelima i jak severozapadni. Najniža temperatura od -7 do -3, a najviše od -3 do -1 stepen. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.